Ove nek jebem li to neće. A ljubite se jebo. Položaji na Glavici i Šabanovoj kući morali su biti vraćeni. Diverzanti Mirsada Bekrića Piceta i Refika Kobigaka Gagija briljantnom akcijom 9. jula bešumno uspijevaju doći do neprijateljskih rovova i onda na juriš vratiti naše izgubljene položaje. Saobraćajni fakultet u Vogošći je deblokiran. Prva faza ofanzive od 2. do 10. jula bila je slomljena. Stoga je Mladić odlučio da druga faza ofanzive, koja je počela 22. jula, bude najžešća do tada izvedena na Sarajevskom ratištu. Neprijatelj je oštricu napada usmjerio na Golo brdo. Od 23. do 29. jula 1993. na ovom dijelu se desio bosanski Gazimesta. – 22. jula neprijatelj kreće na sve ili ništa. Nezapamćena ofanziva na konačno zauzimanje Sarajeva je počela. Tog dana padoše neustrašive Gazije iz ranijih Megdana na Žuči, Hamed Redžović i brzi Karišik. Situacija na Golom brdu se počela komplikovati 23. jula. Munjevitim napadom, u kojem su koristili bojeve otrove, četnici zauzimaju dio naše linije na Golom brdu. Palo je nekoliko rovova, ali naši borci se nisu povukli sa ove značajne kote. 24. jula poginuo je i Dedo sa Žuči. Ćamil Kadrić Dedo bio je najstariji borac. Imao je 66 godina. Borcima prve slavne brigade u ispomoć su došli jedinica Lasta, diverzanti druge viteške pod vodstvom Sade Šatrovića i Nedžada Bublina Čupe, kao i po jedan vod MUP-a Novi Grad, prve brdske brigade MUP-a Novo Sarajevo, te Vikićevih specijalaca na čelu sa komandirom Enverom Delićem. Granatiranje, kakvo ovi iskusni ratnici ne pamte, nije prestajalo. Čovjeka gađa tenkovskom granatom, ne metkom, nego tenkovskom granatom. Izgledali su kod drogirani, kad su napadali, vištali su, galamali, ili su drogirani u pjani bili. Ratko sa Nahorevskih brda više ne komanduje šifrovano. Ljut je, depresivan, grmi od bijesa, psuje vojvodu Basketa i doslovce mu se obraća riječima: nemoj da dovedem žene iz Ilijaša da vam to osvoje. Basket, koji je sa Mladićem zajedno ratovao i u Hrvatskoj, zbunjeno odgovara: generale, ne mogu, sve je uzorano, ne znam odakle više izviru ko da su duhovi. Ste meni, ja ću privući, ja ga znam. Jednog od Vasketovih dobrovoljaca koji je učestvovao u julskoj bici za Golo brdo pronašli smo 14 godina kasnije u jednoj od kafana u okolini Vlasenice. Ja sam prvi koji je pudio ustanak srpski. Znači, ja sam slučajno iskreno. Ja sam prvi koji je došao iz Srbije i ovdje Kosovo. To što se desilo ovdje. Nakon što je ispio 20-ak piva, isprovociran našom retorikom da Žuč nisu mogli osvojiti i da je rat trajao 20 godina, Basketov junak je podivljao i otvorio se. Sam ranije 2 puta na Golom brdu. Sram vas bilo. General obišao Basket. Znači ovdje Turke s Golom brda. Jebem te suncem. Mene su običao. Ja sam krenuo prvi proboj. Sram vas bilo. Ja sam krenuo, a gdje ste vi? Evo te lijepo, kako je general bio ljut. Konto sam da će biti svi streljani. 26. juli. U komandi prvog bataljona prve slavne brigade napravljen je plan
kako da se vrate naši izgubljeni položaji na vrhu Golog brda. Alija Ismet i Sabro Hasković, članovi komande prvog korpusa armije Bosne i Hercegovine, su osmislili plan da se u akciju vraćanja izgubljenih rovova krene sa našim tenkom. Meni to nije izgledalo loše, jer tenk, ja sam doživio tenk na Azićima. Ljudima se ledi krv u žilama. Svi prisutni oficiri su bili za taj plan, osim Ibre Derviševića. Ibro je smatrao da je iz blizine sa 100-200 metara nemoguće tenkom pogoditi i uništiti neprijateljski rov, kao i da prijeti opasnost da neprijatelj naš tenk uništi nekim od protivoklopnih sredstava. Ja sam tada se, ja mislim prvi pa i zadnji put, i suprotstavljen. Akcija je krenula, ali već u samom startu dešava se neviđena drama. Tenk je ispalio nekoliko granata i zaglavio se pri samom izlazu na Golo brdo. Tenk je u tim momentima blokirao našu jedinu tranšeju kojom su borci mogli iz sela Jezera izlaziti na Golo brdo. Zbog toga što je tenk blokirao našu ključnu saobraćajnicu, narednih dana zavladaće još veća drama. I pored drame sa tenkom, diverzanti su krenuli u napad. Napao je Gagi, napao je Čupo, međutim, trajalo je to svoji 40 sat vremena po mom sjećanju i nismo uspjeli u ono što smo planirali. Tu noć je nekoliko puta bezuspješno pokušano izvlačenje zaglavljenog tenka. U dnevniku srpskog hirurga Miodraga Lazića 26. jula 1993. je upisano: Ponedeljak. Radio sam do 3 ujutro. Detonacije od 12 sati razvaljuju po Sarajevskoj kotlini. Ranjenici neprekidno stižu. Trojicu operišem zaredom. Danas nas je posjetio general Mladić. On nikad ne najavljuje svoj dolazak. Onda je doslovice rekao ovo: evo doktora Srbijanca. Doktore, ti ne slutiš kako si ti meni i ovom narodu podigao moral i uneo snagu svojim prisustvom ovdje. Hvala ti, hvala tebi generale Mladiću, što sa svojom vojskom, njenom snagom i snagom svoje ličnosti i znanja braniš srpsku nejač i srpsku zemlju. Počeo je taj 27. juli 1993. godine. Danas se na taj dan bije jedna od najžešćih bitaka za Sarajevo. Poginu i Zulfo Adilović, Brada, još jedna tiha, nenametljiva legenda sa Žuči. Osvanulo je maglovito jutro. Naš zaglavljeni tenk, nakon što tokom noći nije izvučen, sa svitanjem je uništen. Magla se je počela razilaziti, ja mislim, oko 9 sati. Eto. I onda je krenulo. Od detonacija podrhtava Dunjalu. Sve gori. Umprofor je u izvještaju za 27. juli 1993. godine objavio da je taj dan na Žuč palo 27.000 granata najvećih kalibara. 14 godina kasnije utvrdit će se da je takozvana vakuumska bomba, najjače nenuklearno oružje na svijetu, teško 700 kg, po prvi put od strane srpske vojske isprobano baš tog 27. jula 1993. godine na Žuči. U situaciji kad vlada opšti haos, kad granate padaju svakih 5 metara, Refik Kobiljak Gagi i Mirsad Bekrić Pice odlučuju da hrabro preko čistine, gdje su im šanse da prežive minimalne, krenu u ispomoć Vikićevim momcima koji satima dramatično traže municije i vode. Na 100 metara ispod zaglavljenog tenka Pica je ranjen, a Velešićki Đerzelez, Refik Kobiljak Gagi, poginuo ne uspijevajući da izvrše svoju najplemenitiju misiju pomoći odsječenim specijalcima. Borci su postali roboti, malo se ko više iskriva od granata, a drama doživljava svoj vrhunac. Četnici kreću u ključni pješadijski napad. U jednom trenutku smo čuli na vezi da neprijateljske snage prodiru preko kote 830 i idu sa zastavom prema koti 850. Na prijemu diskreci! Nije problem, sve raspoloživo ljudstvo, pošalje gore, dolazimo i mi. Bastion ne smije pasti, jesi razumio? Komandant Šehović odlučuje da pošalje svog zamjenika Ibru Derviševića da provjeri da li je tačna informacija koju je čuo na vezi. Mada će mu tom odlukom spasiti život. Ibro još uvijek ljut zbog gubitka tenka